Ove godine 29. subota, zadnja subota u mesecu, u 12 sati je otvaranje manifestacije, onda počinjemo sa takmičarskim delom, znači takmičenje u brzoj obradi. Za sad imamo, znači, jedna ekipa je Šidska, jedna iz Ormoža iz Slovenije. Posle toga počinje takmičenje u pravljenju kobasica, za sad imamo 15 prijavljenih ekipa. Među vremenu, dok se to bude sve održavalo, zabavljat će nas neki lokalni tamburaški orkestri, ovi mlađi, od 15 sati do 16, zabavljat će nas na pozornici Dunavske zore iz Borova tamburaši, od 16 do 17 veliki tamburaški orkestar iz Banja Luke, onda imamo period, sad vremena da proglasimo pobednike, i u 18 sati počinje koncert Zvonka Bogdana. Sve se odigrava tu na pozornici u parku. Za sad ima jako mnogo prijavljenih štandova, znači suhomesnati proizvodi, med, sir i vino.